Idemo sada do Gračanice, tamo je naša Milica Stojanović-Kostić. Milice, šta se navodi kao konkretan razlog za hapšenja? Ilijana, dakle, kao što si i navela, akcija policije, specijalnih jedinica kosovske policije počela je rano jutros, dakle, pre 6 časova. Čitavo Štrpce, samo mesto, ali nekoliko sela bilo je blokirano. U Štrpce se nije mogla, a nije se mogla ni iz njega. Blokirana je bila i zgrada same opštine Štrpce, ni radnici danas nisu mogli da uđu u nju. Uhapšeno je tom prilikom 10 visokih funkcionera, bivših funkcionera ove opštine, kao i službenika, među njima, kao što si navela, i bivši predsednik opštine do 2021. godine, Bratislav Nikolić. Naime, u ovoj akciji pretresene su kuće ovih bivših funkcionera. Takođe, treba navesti da prema navodima tužilaštva u Uroševcu, akcija je izvedena zbog zloupotrebe službenog položaja i primanja mita u vezi sa radovima na Brezovici. Stigle su i, naravno, reakcije, prva među njima svakako od predsednika Srbije Aleksandra Vučića, koji je u tirani na pitanje novinara o tome što se danas dešavalo u Štrpcu, istakao da je ovo potez Aljbina Kurtija zbog otvorenog Balkana. Takođe, rekao je da će više informacije i podataka o ovom imati kada stigne u Beograd, a da će Srbija pružiti pravnu pomoć uhapšenima. Takođe, se oglasio i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković, koji je rekao da je ovo teror, još jedan nizu terora Aljbina Kurtija, a Srpska lista je osudila svakako prekomernu upotrebu sile danas u Štrpcu. Ono što treba na kraju reći jeste da su se specijalne jedinice povukle iz Štrpca, a kako ja saznajem u razgovoru sa meštanima opštine Štrpce, tamo je situacija veoma napeta, a meštani su veoma uznemireni. Ilijana? Iz Gračanice je izvestila Milica Stojanović-Kostić.